الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, svaki post, a naročito ramazanski post, post u mjesecu Ramazanu, ostavlja veliki trag na vjernika i vjernicu. Vjernici u mjesecu Ramazanu doživljavaju posebno stanje. Ukoliko se desi suprotno, ukoliko ramazanski post i svi drugi ibadeti u mjesecu Ramazanu ne ostave traga na vjernika i vjernicu, to je dokaz da se dotični ibadeti nisu obavljali kako treba, na ispravan način. To je dokaz, Allah najbolje zna, to je dokaz da se dotičnim ibadetima nije tražilo Allahovo zadovoljstvo. To je dokaz da se dotični ibadeti nisu čuvali. Radi Allaha nisu se obavljali kako ih je obavljao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Dok postimo, postu posvetimo maksimalnu pažnju, pa će i taj post ostaviti traga na nas. Kako, na koji način posvetiti maksimalnu pažnju postu ovom posebnom ibadetu kojeg Allah subhanahu wa ta'ala posebno voli, posvetit ćemo na sljedeći način. Prije svega, postimo samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Očekujemo nagradu samo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Stalno preispitujemo svoj nijet, svoju namjeru, zbog koga, zbog čega postimo, zbog čega ove dane u ovim vrelim danima provodimo u postu. Radi koga? Radi Allaha subhanahu wa ta'ala jednog i jedinog. Neka nam to uvijek bude namjera, uvijek bude nijet. I samo od Allaha subhanahu wa ta'ala za ovaj veličanstveni ibadet tražimo nagradu, tražimo njegovo zadovoljstvo, njegovo lice i ništa ni od koga drugog. Nakon toga svoj post čuvajmo od lošeg govora, od laži, od svakog zabranjenog govora. Svaki vjernik i vjernica trebali bi prije nego li izgovore riječ da dobro porazmisli o njoj, da vide da li je ta riječ korisna, ima li potrebe za tom riječi ili ne. Ukoliko se ubijede, ukoliko se uvjere, ukoliko se ispostavi da je ta riječ korisna, da je ta riječ potrebna, onda neka je i kažu. Međutim, ako shvate da u toj riječi nema koristi, naprotiv, da je ta riječ štetna, onda neka se dobro sustegnu od te i sličnih njoj riječi. Jer je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rekao: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Onaj koji vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori samo dobro ili neka šuti. U svakom vremenu, a naročito u mjesecu Ramazanu, kada se dobra djela mnogo više vrednuju, međutim isto tako i loša djela, jer Allah subhanahu wa ta'ala otežao je činjenje loših djela, pa kada i pored toga čovjek čini loše djelo, onda se to loše djelo daleko, daleko više jeli vrednuje. Ono je opasnije kod Allaha subhanahu wa ta'ala i teže kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa vjernik i vjernica trebali bi se nastojati kloniti grijeha, loših zabranjenih dijela, loših riječi, gibeta, nemimeta, psovki i ostalog u svakom vremenu, a naročito u mjesecu Ramazanu, jer se ovakve riječi više vrednuju, odnosno za njih se više kažnjava i one su opasnije i teže u mjesecu Ramazanu. Zato da bi naš post bio potpuniji, da bismo dobili potpunu nagradu za naš post, dobro vodimo računa o svome jeziku. Naši ispravni prethodnici, ukazujući na opasnost jezika, govorili su: ono što je najpreče na duži zatvor, ono što je najpreče da se duže zatvori jeste jezik. Ima dvije brane,
ima i zube, ima i usne i opet izađe. Naši ispravni prethodnici su nam savjetovali i sebi i nama i svima onima koji će doći do sudnjeg dana. Govorili bi, dobro vodite računa o svojim riječima koje izgovorite, jer čovjek prije nego li izgovori riječ, on vlada njome. Ti prije nego li izgovoriš riječ, ti vladaš njome, međutim, kada izgovoriš riječ, onda ona vlada tobom. Onda ta izgovorena riječ vlada tobom. Zato se dobro čuvaj loših riječi koje ćeš danas izgovoriti, a sutra za njih tražiti opravdanje, sutra se za njih kajati i slično. I kamo sreće da je samo to, možda bi čovjek to nekako i uradio, međutim, jeli, takve loše riječi i nakon pokajanja i nakon jeli, traženja opravdanja ostavljaju loše posljedice, ostavljaju traga jeli, na druge. Zato neka ti stalno dok postiš budu na umu riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, možda postač od svoga posta ima samo gladovanje, ima samo žeđ, i možda klanjač od svoga noćnog namaza ima samo bdijenje. Ne budi takav. Ne budi takav, već posti na ispravan način. Kako se posti? Radi Allaha subhanahu wa ta'ala iskreno, onako kako je Allah propisao, čineći ono što je Allah tokom posta naredio i klonići se svega onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala tokom posta zabranio. Čuvaj se svih loših zabranjenih postupaka. Čuvaj se svih loših zabranjenih postupaka. Potrebno je da svaki od nas sagleda sve svoje postupke prije nego li jeli i bude htio da ih čini. Pa neka dobro vodi računa šta će to uraditi svojim rukama, gdje će to ići svojim nogama, šta to gleda svojim očima, šta sluša svojim ušima i slično. Je li ispunio emanete, ono što mu je dato u povjerenje, koliko ispunjava Allahova prava kojim ga je Allah zadužio, koliko ispunjava prava Allahovih robova, stvorenja, ljudi i slično. Obračunavajmo se za sve svoje postupke. Kako se obračunavamo za riječi, isto tako obračunavajmo se za svoje postupke. Nadgledajmo svoje postupke. Prije nego li ih učinimo, dobro vodimo računa je li u tome zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala ili je sržba. Je li Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan tim našim dijelom ili ono to dijelo srdi Allaha subhanahu wa ta'ala. Naši ispravni prethodnici, subhanallah, govorili bi, jedan od njih kaže, već 40 godina nikada ništa nisam rekao, niti sam uradio, a da zato nisam pripremio odgovor Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada me upita zbog čega si to rekao, da kažem, rekao sam zbog toga i toga. Zbog čega si to uradio, uradio sam zbog toga i toga. Na takav način obračunavajmo se i mi za svoje riječi, za svoje postupke. Jer Allahov poslanik alihi salatu wasalam je rekao, ko ne ostavi lažan govor i postupanje po njemu, nepromišljene postupke, pa Allah subhanahu wa ta'ala nema potrebe za njegovim ostavljanjem jela i pića. Onaj od nas koji se dok posti ne ostavi laži, ne ostavi nepromišljenih postupaka, Allah subhanahu wa ta'ala nema potrebe za našim ostavljanjem jela i pića. Mi imamo potrebe. Zato kada ostavljamo jelo i piće, nastojimo da se klonimo i svega drugoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Kako od riječi, isto tako od dijela. Budimo od onih koji neće samo gladovati, koji neće od posta imati glad i žeđ, već je od posta imati posebnu nagradu. Kako je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, doista je post za mene, Ja za njega posebno nagrađujem. Kada postimo, onda postimo od svega zabranjenog. Kako je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, nije post samo suzdržavanje od jela i pića, već je post suzdržavanje od svega zabranjenog. Nije post da se kloniš jela i pića u određenom periodu dana, već je post da se kloniš svega onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Dakle, klonimo se loših riječi, klonimo se loših postupaka, klonimo se nepromišljenih postupaka spram naših najbližih, spram naših roditelja, supruge, djece, spram naših komšija, spram našeg kolege na poslu, pa čak i spram naših
onih koji se nalaze kod nas, oko nas, u našoj blizini, dakle čak i životinja. Čak i životinja. Vjerniku nije svojstveno da čini nasilje, da čini nepravdu bilo kome, pa čak dakle i životinji, a naročito u mjesecu Ramazanu. Izbjegavajmo svađe, izbjegavajmo rasprave, izbjegavajmo diskusije. Ukoliko bude bilo potrebe za tim, onda odgodimo nakon iftara sve to. Jer Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, ukoliko neko od vas bude postio, neka ne čini sramotna djela i neka ne diže svoj glas. A obično prilikom rasprava, diskusija dolazi do dizanja glasa. Dobro povedimo računa o svome postu. Dobro čuvajmo svoj post kako bismo dobili potpunu nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala za njega. Pa čak čuvajmo svoj post ukoliko nas neko bude i psovao, grdio. Pa čak ukoliko se neko bude htio i s nama fizički obračunati, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam za takvu situaciju preporučio nam je da kažemo: ja postim. Ukoliko neko bude htio da nas fizički napadne, pa da ne uđemo u sukob s njim, jeli, potrebno je da kažemo: ja postim. Ja postim, post me spriječava da se ponašam tako kao i ti. I također post je razlog ne moje slabosti, već zbog posta neću da se borim s tobom, neću da ti se suprotstavljam, nisam slabić, već se nalazim u posebnom ibadetu kojeg želim očuvati na onakav način kako mi je to propisao moj gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Dakle, budimo pronisljivi, budimo razboriti, budimo svjesni u kakvoj se Allahovoj blagodati, ogromnoj Allahovoj blagodati nalazimo, u kakvom veličanstvenom ibadetu se nalazimo, koliko Allah subhanahu wa ta'ala za njega nagrađuje. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji će ovaj veličanstveni ibadet, ramazanski post, provesti na onakav način kako to Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas, iskreno radi njega ga postiti onako kako ga je postio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, čuvajući ga od svega zabranjenog i dok postimo činiti sve ono što nam je Allah naredio ili preporučio. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas poduči njegovoj vjeri, da nas vrati njegovoj vjeri na najljepši mogući način. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin, wa sallillahuma ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu, Allahu.